الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve taala, od njega pomoć i uputu tražimo. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on i da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve taala uputi na pravi put, a idu upućeni, a koga on subhanahu wa ta'ala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistinitiji govor Allahov govora, najbolja uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari u vjeri su novotarije. A zatim najveća blagodat Allaha subhanahu wa ta'ala prema nama je blagodat upute. To jeste to što nas je uzvišeni stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala uputio na pravi put. On nam je uzvišeni objasnio da je pravi put poslanika, učenih, iskrenih, šehida i njegovih dobrih robova, a ne put onih na koje se on rasrdio, niti put onih koji su zalutali. Zato nam uzvišeni stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i od nas traži da svakoga dana, u svakome namazu, na svakom rekjatu, tražimo od njega da nas uputi na pravi put i da nas učvrsti na tom pravom putu, a da nas sačuva puteva onih na koje se on rasrdio i puteva onih koji su zalutali. I to onda kada u namazu učimo Fatihu, pa kažemo između ostalog ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put, siratal ladhina an'amta alejhim, na put onih kojima si darovao svoje blagodati. Ko su ti kojima je Allah darovao svoje blagodati? To su poslanici, učeni, iskreni, šehidi i dobri Allahovi robovi. Allah uputi nas na put onih kojima si darovao svoje blagodati, gajril magdubi alejhim, a ne na put onih na koji si se rasrdio, to jeste put Jevreja. Voled dalin, niti na put oni koji su zalutali, to jeste put kršćana. Zato vjernik treba da zna važnost i vrijednost ove upute i da Allahu na tome bude zahvalan svojim jezikom, srcem i djelima s jedne strane, a sa druge strane da čuva ovu uputu od bilo kojeg iskrivljenja. Ako danas pogledamo u svijetu oko nas, vidjet ćemo da se istina pomiješala sa neistinom i da nevjernici pokušavaju da muslimane odvrate od njihove izvorne vjere na kojoj je bio Allah poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam i te prve generacije muslimana. I na ovo nam ukazuje mnogo kuranskih ajeta. Tako Allah subhanahu wa ta'ala kaže u jednom od tih kuranskih ajeta: "Wadda kathirun min ahli al-kitab", mnogi od sledbenika knjige bi želeli da vi nakon vašeg imana budete nevjernici. To jeste da se nakon vjerovanja vratite u nevjerstvo. Zbog čega, kaže Allah subhanahu wa ta'ala? Zbog zavisti koju osjećaju prema vama nakon što im je istina postala jasna. Kad se spomenu u Kur'anu sljedbenici knjige, misli se na Jevreje i kršćane, jer je Allah njima knjige objavljivao. Pa kad musliman čita Kur'an, naiđe tamo na kuranske ajete gdje Allah kaže primjer radi o sljedbenici knjige, misli se na Jevreje i kršćane, ili govori o njima i tako dalje. Dakle, treba musliman da zna da kad se u Kur'anu spominju sljedbenici knjige, da se misli na Jevreje i kršćane, jer je Allah njima objavljivao knjige i objavljivao objave. Na drugom mjestu kaže Allah subhanahu wa ta'ala:
neki od sledbenika knjige bi jedva dočekali da vas odvedu na stranputicu. Međutim, oni odvode na stranputicu sami sebe, a to i ne osjećaju. Na trećem mjestu kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ovi koji vjerujete, ako se budete pokorili nevjernicima, vratit će vas vašim stopama. To jeste onda gdje ste bili prije Islama, to jeste nevjerstvo. Ako im se budete pokoravali, oni će vas vratiti u nevjerstvu u kojem ste bili prije Islama. I bit ćete izgubljeni. Dakle, oni pokušavaju na različite načine da odvrate muslimane od njihove vjere. Jedan od tih načina jeste i nametanje njihovih blagdana i praznika nama, od kojih je i Nova godina koja nastupa sutra poslije pola noći. S obzirom da su muslimani u ovom vremenu izgubili svoj ponos i da su ostavili svoju vjeru u velikoj mjeri i da zapostavljaju svoje blagdane, a uzimaju blagdane drugih i to na veliko, svakodavno sve više i više, obaveza je da se nešto pregovori o stavu Islama kada su u pitanju ti nevjernički praznici. To jeste kakav je stav Islama po pitanju proslave tih praznika, čestitanja tih praznika i učestvovanja u tim praznicima. Mi ćemo danas posebno staviti akcent na Novu godinu zato što veliki broj naših ljudi koji se pripisuju Islamu i muslimanima proslavljaju ovu Novu godinu. Šta je to Nova godina? Odakle datira, kako se računa, ima li u njoj nečega vjerskog i zbog čega je toliko važna pa je veliki broj ljudi proslavljuju. Ovo su sva pitanja na koja bi pametan čovjek trebao sebi da nađe odgovor prije nego što se upusti u proslavu Nove godine. Obeležavanje Nove godine, kako se spominje, datira još 46. godine prije nove ere, kada je prvi put došlo i kada je prvi put obznanjen solarni kalendar. I to se desilo 1. januara, koji je tada uzet kao praznik koji se proslavlja u cijelom rimskom svijetu. Vrijedno je znati da mjesec januar potiče od rimskog božanstva Janusa, koji se zove Janus. I glavni praznik tog rimskog božanstva kojeg su oni veličali tada je bio prvog dana Nove godine, gdje su ljudi u počast tome svom božanstvu Janusu se okupljali, lijepo se oblačili, jedni drugima poklone poklanjali i jedni drugima čestitali kao što se to danas radi. I to je sve trajalo dugo vremena. Pa se jasno razumije iz ovoga da proslavljanje Nove godine je u osnovi proslavljanje ovog rimskog božanstva. Za Novu godinu koja nastupa 31. septembra i Božić koji je 25. decembra je vezana jedna vjerska nit između ova dva praznika koja je predstavljena u liku Svetog Nikole ili Deda Mraza. Djeda Mraza kod kojeg naši ljudi muslimani vode svoju djecu i uzimaju pokloni na taj način, ulivaju ljubav u srca svoje djece prema njemu. Ovdje se postavlja pitanje ko je on? Djeda Mraz ili Sveti Nikola je kršćanski pop kojeg slavi katolička i ortodoksna crkva, koji se rodio 270. godine u Maloj Aziji na području današnje Turske. Oni su njega veličali do te mjere da bi ga čak onda kada bi bili bolesni ili kada bi neki musibet pogodio, oni bi njega dozivali i od njega pomoć tražili i kažu kršćani za njega da je bio posebno darežljiv, a posebno kada su u pitanju djeca. Oni njega smatraju, dakle kršćani, smatraju ga svojim zaštitnikom, posebno zaštitnikom djece, omladine i trgovaca. On je umro, kako se prenosi, 343. godine. Ako je sve ovo ovako kada je u pitanju taj praznik Nova godina i u pitanju Djeda Mraz, ovdje se postavlja pitanje zbog čega onda muslimani dozvoljavaju sebi
da uzimaju ove praznike i sebi ih prisvajaju. Na osnovu čega musliman sebi prisvaja ovaj praznik? Na osnovu čega prisvajaš ovaj praznik sebi? I smatraš da je to tvoj blagdan i da ti trebaš slaviti taj blagdan. Kao ništa drugo. Danas muslimani više tome pridaju pažnju nego bajramima. Bajrami su danas za muslimane skoro ništa. I priprema za Bajram nije ni slična pripremi za Novu godinu. Ni slična nije. U bilo kojem smislu. Zbog čega su muslimani sebe doveli na ovaj stepen? Zbog čega muslimani ostavljaju propise svoje vjere? Odriču se propisa svoje vjere. To rade ili zbog toga što ne znaju, ili zbog toga što gledaju da im se neko tamo ne naljuti. Da im se neko tamo naljuti, taj neko koji ulaže i metak i sve što ima, da bi sačuvao svoje praznike, da bi sačuvao svoje adete i običaje i svoju kulturu. Da im se naljuti tamo neko koji u osnovi ih ne voli i koji u osnovi neće biti zadovoljan nikad s muslimanom dok ne bude kao on. I ovo je kuransko pravilo i kuranski princip koji nikad muslimane treba da zaboravi, nikad. Da nevjernik neće biti zadovoljan s tobom dok ti ne budeš kao on. Ovo su božanski principi koji se nikad ne mijenjaju. Neće biti zadovoljan s tobom dok ti ne budeš kao on. A kad budeš kao on, ne da će biti zadovoljan s tobom, nego će ti dodijeliti orden. I to kakav orden? Poseban orden na kojem će biti uklesan krst, kao što se nekima dodjeljivalo, a mi smo tome bili svjedoci. Kažem ovo, Allah subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni, vam molite ga. Bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu ala rasulillahi, sallallahu alaihi wa sallam. Ovdje se postavlja pitanje kakav je islamski stav po pitanju proslave i učestvovanja i čestitanja ovih praznika. Nema sumnje da je to u našoj vjeri zabranjeno. Na to ukazuje između ostalog i hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem kaže poslanik alejhi salatu vesselam: ko oponaša jedan narod, on tome narodu i pripada. Ko oponaša jedan narod, on tome narodu i pripada. Isto tako hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem se spominje da je našao svoje drugove ashabe nakon su friško primili islam da svjetkuju 2 dana koja su im ostala iz džahilijeta, iz perioda prije islama, pa su obeležavali te dane. Pa kada se to čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on im je rekao: Allah subhanahu wa ta'ala vam je ova 2 dana, dakle koja vi obeležavate ili koja ste obeležavali prije islama, zamijenio sa ramazanskim i kurbanskim bajramom. Pa je od tada do dan danas i tako će biti do sudnjega dana muslimanima ostalo da imaju ova 2 praznika. Ramazanski bajram i kurban bajram i pored toga isto tako džuma. Svake hefte. Mimo ovoga muslimani nemaju drugih praznika, drugih blagdana koje im je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala propisao. I muslimani moraju i trebaju da se drže ove osnove i da čuvaju ove svoje blagdane. Prenosi se od velikog islamskog učenjaka Ibn Qayyim da je rekao: saglasni su islamski učenjaci, saglasna je islamska ulema, dakle nema razilaženja među njima. Saglasni su islamski učenjaci da je haram, zabranjeno veličati nevjerničke praznike, pomagati u tome i učestvovati na slavlju tih praznika. Saglasni su islamski učenjaci da je zabranjeno veličanje tih praznika, pomaganje tih praznika i učestvovanje na slavlju u tim praznicima. Isto tako se prenosi od njega da je rekao: ako se onaj ko čestita nevjerničke praznike spasi od nevjerstva, dakle ako se desi da se tim postupkom spasi od nevjerstva, da ne postane nevjernik zbog toga što radi, onda se sigurno neće spasiti jasnog grijeha, jer je on sličan onima koji čestita drugima klanjanje kipovima. Pa kaže nakon toga, taj grijeh je kod Allaha veći
od konzumiranja alkohola, ubistva nevine osobe i bluda. Kod Allaha je taj grijeh veći od konzumiranja alkohola i ubistva nevine osobe i bluda. Pa kaže, onaj ko to radi, ko čestita te praznike, takav je navukao Allahovu subhanahu wa ta'ala srdžbu na sebe. Pa se jasno razumije iz njegovog govora, pogotovo u početku da kaže saglasni su islamski učenjaci da je to zabranjeno. Zato musliman mora ovoj stvari da povede računa. I musliman mora i obaveza mu je druge da poštuje. Da ne muslimane poštuje, da se prema njima lijepo odnosi. Nije mu dozvoljeno da im čini nepravdu, mora prema njima biti pravedan. Nije mu dozvoljeno da uzurpira njihovi metak, da krade njihove metke. Nije mu dozvoljeno da ih vara, a kamoli da nekog ne dola on njih bespravedno ubije. Nije mu to ništa dozvoljeno. Već mora lijepo prema njima da se ophodi. Ali to nikako ne znači da musliman prihvata blagdane drugi. Nikako. Nego je jedno vjera, a druga je stvar lijep odnos prema njima i ovo mora da razdvoji musliman u svom svakodnevnom životu. Lijep odnos i poštivanje i pravda i neugrožavanje i metka i života i časti, to je obaveza. Musliman ne smije nikom da ugrozi ove stvari koje smo spomenuli. Mora prema svakom da je pravedan. Međutim, mora da drži do svoje vjere i principa svoje vjere. I ne smije sebi da dozvoli da u svoju vjeru uvlači od blagdana koji nisu njegovi blagdani. Zato Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu objavio suru Kafirun, koju mi svi znamo. Sura Kafirun, kul ja ejuhel kafirun. Pa kaže se na kraju te sure, Allah naređuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da kaže na kraju te sure, lekum dinukum walije din. Vama vaša vjera, a meni moja vjera. To jeste to što imate vi od vjere i vaših propisa i blagdana, to je vaša stvar. Međutim, meni moja vjera kad su u pitanju propisi moje vjere i kad su u pitanju blagdani i ja to čuvam, ja se toga pridržavam. I u vjeru ništa drugo osim toga u mojoj vjeri nema. Zato musliman mora ove stvari da shvati i da isprovede u svom životu. Da zna ko je i šta je, da poštuje druge, a da čuva ono što je njegovo. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od ovih i sličnih grijeha. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od ovih i sličnih grijeha, da nam se smiluje. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane u Siriji. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane u Siriji. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane u Siriji. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane u Siriji, da pomogne muslimane na svim mjestima, da ujedini muslimane naših prostora, da je okupi oko Kur'ana i prakse poslanika alejhi salatu wassalam. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salata.